Narednih šest dana svoje snage na šah tabli odmeravaće najbolji svetski i domaći šahisti koji su na dan otvaranja drugog međunarodnog šahovskog festivala odigrali i prvo kolo. Takmičenje je otvorio Saša Jeftić, predsjednik organizacionog odbora festivala, a simboličnim povlačenjem prvog poteza na tabli Saša Paunović, predsjednik opštine Paraćin, poželeo je svim učesnicima sreću u takmičenju i dobrodošlicu u opštinu. Šahovski festival međunarodnog karaktera okupio je 88 takmičara iz naše zemlje i sveta, a u posljednjem trenutku nastup su otkazali Poljaci. Tako da neki broj sa kojim smo baratali do danas bilo je da oko 120 igrača, tako da je ovo na neki način sa te strane neuspeh, ali je svakako uspeh ako uporedimo ovaj turnir sa sličnim turnirima koji su naše zemlje organizuju. Kvalitet i jačinu ovog festivala dokazuje nastup brojnih poznatih svetskih imena poput ukrajinskog velemajstora Mihajla Simanseva. Drugi međunarodni šahovski festival u Paraćinu privukao je pažnju i mladih i starih, a posebno je zanimljiva činjenica da su za šahistkinje, kojih je znatno manje nego muškaraca na ovoj smotri, obezbeđene posebne nagrade. Ovaj turnir je jedinstvena prilika za osvajanje normi za najviše međunarodne šahovske titule. Titule velemajstora i internacionalnog majstora. Na ovom turniru imamo 7 velemajstora i 10 internacionalnih majstora. Imamo učesnike iz 10 različitih zemalja. U okviru festivala biće organizovana i glavna obuka za nastavnike osnovnih škola koji će ove godine od 1. septembra držati časove novog izbornog predmeta u školama, a to je upravo šah. Obuka za njih biće organizovana od 24. do 26. augusta, a pokrovitelj je Fondacija Marko Todorović, pa je čitava obuka besplatna, dodaje Saša Jeftić. On kaže da bi na taj način u budućnosti trebalo očekivati da generaciju aktuelnih i veoma uspešnih šahista Šah kluba Paraćin smene neke nove, mlađe snage. Prošle godine Paraćinci su imali veoma veliki uspeh na međunarodnom festivalu. Sada su ponovo svi tu u nadi da će postići još veći uspeh. Jedan od najuspešnijih je upravo Saša Jeftić, koji međutim ove godine ne igra zbog uloge pomoćnika glavnog sudije i predsjednika organizacionog odbora. Šahovski mečevi biće do 26. avgusta odigravani u hotelu Petrus, a deo su ovogodišnjeg sportskog leta.